Tokom pripreme budžeta za 2013. godinu, ministar financija je rekao da će agrarni budžet za narednu godinu iznositi 3,7% republičkog budžeta, a da je cilj ove vlade da u 2014. godini agrarni budžet naraste na 5% ukupnog budžeta. Međutim, stručnjaci upozoravaju da srpska poljoprivreda neće napredovati sve dok izdavanja iz budžeta ne dostignu 10%. Ono što bi bilo neophodno da bi imali taj planirani rast u srpskoj poljoprivredi, u srpskom agraru, jeste da se za 5 godina dođe do onih neophodnih 10% izdvajanja prema srpskoj poljoprivredi, i onda možemo očekivati rast prerađivačke industrije i rast svih ostalih privrednih grana, poljoprivrednih sektora koji se kače na primarnu poljoprivrednu proizvodnju kroz veće stepene finalizacije i obezbediti taj, da kažem, san da se iz srpske poljoprivrede izveze 10 milijardi dolara na godišnjem nivou. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić podsjeća na predizborno obećanje Republičke vladajuće koalicije, koja je prema njegovim rečima obećala da će agrarni budžet već u narednoj godini iznositi 5%. A bivša ministarka poljoprivrede Ivana Dulić-Marković smatra da se agrarni budžet ne može osloniti na planirane prihode, jer je u tom slučaju realni poljoprivredni budžet zapravo 3%, a ne skoro 4%, kako tvrde u resornom ministarstvu.